Šta poboljšava pamćenje, pažnju i koncentraciju? A šta jača imunitet, daje energiju? Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. U Federaciji Bosne i Hercegovine kontinuirano dolazi do pada cijena brašna. U 2014. godini skuplje cigarete, duhan, TV pretplata i telefonske usluge. Počela uplata premije zdravstvenog osiguranja za 2014. godinu. Decembar 2013. pamtit će se kao mjesec sa najmanje padavina u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Stručni za staklo. Termoglas, obrada stakla i proizvodnja alu žaluzina i trakastih zavjesa. Program prozorskog termoizolacionog stakla u skladu sa najnovijim svjetskim standardima i trendovima. Nisko emisiona Low E stakla nude termičku zaštitu kao zid sa stiropor fasadom. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas, Živinice. Dobroveče, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra, u okviru koje donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu i današnji dan. Dobroveče, cijenjeni gledatelji. Na samom početku nimalo lijepa informacija. Kako radio televizija Slon saznaje, danas je u minskoj nesreći u mjestu Karanovac kod Petrova, opština Doboj, smrtno stradao 10-godišnji SŠ iz Pribave kod Gračanice, dok je njegov otac, 32-godišnji SŠ, teško povrijeđen i zbrinut u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla radi ukazivanja ljekarske pomoći. Na telefonskoj liniji je Ersija Aščerić, glasnogovornica ove zdravstvene ustanove. Ersija, dobroveče. Dobroveče. Šta nam možete reći, u kakvom je stanju u ovom trenutku povrijeđeni? Pacijent Inčela SŠ je hospitaliziran na klinici za ortopediju i traumatologiju. On je zadobio povrede ekstremiteta uzrokovane eksplozijom. Trenutno je van životne opasnosti. Hvala, Ercija. Nema čemu, prijatno. Bila je ovo Ercija Aščerić-Mujedinović, glasnogovornica Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. A informacije do kojih je došla radio televizija Slon govore da su se ove osobe kretale u neobilježenom minskom polju, sakupljajući staro željezo, i da je sa njima bila još jedna osoba inicijala EŠ koja nije povrijeđena. Istraga o ovom događaju je u toku. Na području Federacije Bosne i Hercegovine kontinuirano dolazi do pada cijena brašna, što sa sobom ne povlači smanjenje cijena hljeba. Potrošači su zbog toga nezadovoljni, ali ne mogu puno učiniti s obzirom na slobodno formiranje cijena na tržištu naše zemlje. Kakav je stav u Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona? Prema najnovijim podacima Federalnog ministarstva trgovine, nastavljen je trend snižavanja cijena brašna na tržištu. Tako je u novembru 2013. u odnosu na oktobar došlo do znatnog pada cijene od 17,4%, pa je ovaj proizvod u Federaciji Bosne i Hercegovine prosječno koštao 1 marku. Ipak pekari se ne oglašavaju, do smanjenja cijena hljeba još uvijek nije došlo. Razloge ne znamo koji su, zašto to nisu uradili. Naravno, uvijek postoje neka opravdanja da su cijene energije utiču na to da ima drugih sirovina, međutim mi znamo da i cijene energije nisu rasle u zadnjem tromjeseću, jel tako, da su isto tako bile u padu, što bi se reklo da cijene energije, odnosno trošak energije, trošak brašna, znači osnovne sirovine koji je 60% u cijeni hljeba, jednostavno dao im je prostor da mogu da snize cijene. Po procjeni Bulićeve, to smanjenje moglo se odnositi na nekih 10-15% kako biste ispoštovali kupci, vjerni potrošači. Cijeloj priči može se dodati i činjenica da u toj oblasti cijene rada također nisu rasle u proteklom periodu.
Iz udruženja potrošača Tuzlanskog kantona također pozivaju potrošače da kupuju hljeb u onim prodajnim objektima gdje je on jeftiniji, ali i gdje također zadovoljava osnovne uslove kvaliteta. Ono što je primjetno je da se pekarima vraćaju velike količine hljeba koje se ne prodaju. Ima sada inicijativa da bi taj hljeb mogao da se sutradan vraća u prodaju sa cijenom oko 30% od cijene od iz prvog dana prodaje, što naravno nije loše i što je možda i u potpunosti prihvatljivo. Liječnici svakako preporučuju da se hljeb ne jede prvih 8 sati, nego da se hladi, a dobrim bi dijelom sve to bila olakšica za građane sa oskudnim budžetom. Iz udruženja potrošača također pozivaju građane da se kupovina hljeba bojkotuje u dane vikenda. Mi pozivamo potrošače da nabave brašno koje je prilično povoljne cijene i da u dane vikenda jednostavno pripreme kod kuće hljeb. Na ovaj način, kaže Bulićeva, može se proizvođačima pokazati da se može smanjiti i kupovina hljeba ako treba. A u 2014. godini dočekale su nas skuplje cigarete, duhan, TV pretplata i telefonske usluge. Razlog većine ovih poskupljenja je usklađivanje akciza sa standardima onih koje propisuje Evropska unija, a u periodu koji slijedi moguće je da će cijene i dalje rasti. Pored ovog, za građane Tuzle kraj januara donijeće i veće račune za vodu. Kako je i bilo najavljeno, od 1. januara 2014. godine pušači za kutiju cigareta moraju izdvojiti od nekoliko feninga do pola marke više nego što su plaćali prethodne godine. Rezultat je to odluke o utvrđivanju posebne i minimalne akcize na cigarete za ovu godinu, koji je u oktobru 2013. godine usvojio Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Najjeftinije cigarete koje se mogu kupiti u Bosni i Hercegovini koštaju 3 konvertibilne marke po kutiji, dok su najskuplje 4,30 konvertibilnih maraka. Cijene cigareta nastavit će rasti sve do 2015. godine, kada će minimalna akciza iznositi 2,60 konvertibilnih maraka po kutiji cigareta. Svake godine se donosi odluka o posebnoj ili minimalnoj akcizi na cigarete, gdje praktično upravni odbor diže posebnu ili minimalnu akcizu kako bi se izvršilo usklađivanje oporezivanja akcizom cigareta u našoj zemlji sa legislativom Evropske unije, i to se praktično radi od 2009. godine i predviđeno je da se završi sa 2015. godinom. Pušače ne treba da zbuni što se u pojedinim trgovinama još uvijek mogu naći pakovanja cigareta sa starom akciznom markicom koje se prodaju po novim cijenama, jer su svi distributeri obavezni da do 10. januara na jedinstveni račun Uprave za indirektno oporezivanje uplate razliku između novo obračunate i već ranije uplaćene akcize. Mnogi pušači priliku da spase kućni budžet vidjeli su u kupovini duhana, no ni to čini se nije rješenje, jer je i njegova cijena porasla, a nova akciza na duhan iznosi 78 konvertibilnih maraka po kilogramu. Osim cigareta i duhana, od ove godine skuplje su i telefonske usluge u našoj zemlji, što podrazumijeva pristupnu taksu, mjesečnu pretplatu, cijenu minute korištenja govorne usluge u nacionalnom saobraćaju i u međunarodnom saobraćaju. Nove cijene mjesečne pretplate bit će obračunate za usluge korištene tokom januara. Za pretplatnike BH Telekoma 10,30 konvertibilnih maraka, Telekoma Srpske 12,95 i HT Mostara 13 konvertibilnih maraka. Osim navedenog, kraj januara donijeće i veće račune za vodu, i to za 10%. Odluku o povećanju usluga javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla donijelo je općinsko vijeće, a nova cijena za domaćinstva iznosi 1,10 konvertibilnih maraka po metru kubnom za vodu i 0,34 konvertibilne marke za odvođenje otpadnih voda. Građani sa područja Tuzlanskog kantona već mogu uplatiti premiju zdravstvenog osiguranja za 2014. godinu. Cijena ostaje ista kao i prethodne godine, a svi oni koji do određenog roka ne izvrše uplatu morat će snositi dio troškova liječenja. Uplata premije zdravstvenog osiguranja za 2014. godinu je počela i planirano je da traje do 31. marta. Cijena premije je na prošlogodišnjem nivou, odnosno 20 konvertibilnih maraka po osiguranoj osobi. Plaća se na račun Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u bankama i poštama.
Nakon što se izvrši uplata premije osiguranja, ista se ovjerava i aplicira u zdravstvene legitimacije u poslovnicama zdravstvenog osiguranja prema mjestu prebivališta osiguranog lica. Rok za uplatu premije osiguranja za 2014. godinu je 31. mart 2014. godine. Osigurane osobe koje ne izvrše uplatu premije osiguranja u ovom periodu imaju pravo na korištenje zdravstvene zaštite, ali će snositi dio troškova prilikom korištenja iste, saglasno odluci o neposrednom učešću osiguranih osoba u troškovima korištenja zdravstvene zaštite na području Tuzlanskog kantona. Iz zavoda ističu da je od 450.000 osiguranih osoba planirano da će oko 410.000 ove godine uplatiti premiju. Napominjemo da je rok važenja premije osiguranja za 2013. godinu ističe zaključno sa 31. martom 2014. godine. Nakon isteka roka za uplatu premije osiguranja mogu uplatiti samo lica koja se po prvi put prijavljuju na obavezno zdravstveno osiguranje u matičnoj evidenciji Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Za sada se ne može govoriti o tome da li će doći do produženja roka za uplatu premije kao što je to bila praksa proteklih godina. Ukoliko dođe do toga, odluku će donijeti resorno ministarstvo, a građani će, kao i uvijek, na vrijeme biti obaviješteni. 2013. godina obilježena je ekonomskom i političkom krizom na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, pa tako i u Tuzlanskom kantonu, konstatovano je u Skupštini našeg kantona. No, pored svih problema, vidljivi su i pozitivni rezultati u radu Skupštine, što podrazumijeva da u 2014. godini građani ne bi trebali osjetiti veće posljedice, naročito kada su u pitanju isplate iz budžeta. U 22 radne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona održane tokom 2013. godine, pored svih prisutnih problema, budžet Tuzlanskog kantona je usvojen. Za razliku od prethodne u 2014. godini, funkcionisanje sistema, bar u toj oblasti, neće biti usporeno, konstatuju iz Skupštine Tuzlanskog kantona. Da nećemo imati situaciju kao u ovoj godini, da je odluka o privremenom financiranju, da su upitne plate, da je upitno naknada i sve ono što je potrebno budžetskim korisnicima i naravno svim građanima Tuzlanskog kantona. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona dodaje da se i u 2014. godini očekuje teška ekonomska situacija, no prema pokazateljima ipak bi trebalo doći do blagog poboljšanja u odnosu na ovu godinu. Ono što će sigurno obilježiti, ali i uticati na funkcionisanje sistema, su izbori koji će se održati u novembru. Kada je 2013. godina u pitanju, na sjednicama su donesena 32 zakona, od planiranih 28, te 39 odluka i 88 zaključaka. Nikad nije dosta i mi smo u programu za sljedeću godinu, bez obzira što je izborna godina 2014. planirali da dosta stvari uradimo i da dosta stvari koje su možda propuštene kroz ovaj period prethodni da pokušamo popraviti. U 2014. godini na sjednicama Skupštine Tuzlanskog kantona planirano je usvajanje 25 zakona, nekoliko odluka i planova, a rukovodstvo najavljuje ulaganje napora za poboljšanje funkcionisanja naše društvene zajednice. Aktivnosti Ministarstva zdravstva u 2013. godini imale su za cilj da omogući održivost zdravstvenog sistema, a sve u svrhu očuvanja zdravlja građana Tuzlanskog kantona. Sudeći prema najavama nadležnih, 2014. godina bit će bolja i za pacijente i za zdravstvene radnike. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona u 2013. godini je u saradnji sa Federalnim ministarstvom zdravstva nastavilo realizaciju ranije započetog projekta Jačanje zdravstvenog sektora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zbog izuzetnog značaja porodične medicine i dobrih rezultata koji su postignuti njenim uvođenjem, nastavljene su aktivnosti na ovom polju. Realizovana je četvrta faza projekta, tako da je izvršena adaptacija i rekonstrukcija 13 ambulanti porodične medicine na području kantona. Projekat će biti nastavljen i u 2014. godini, kada se očekuje adaptacija još ambulanti u rubnim mjesnim zajednicama. Posebna pažnja biće posvećena informatizaciji zdravstvenog sistema. Informatizacija je svakako nešto na čemu trebamo raditi, što će znatno poboljšati rad zdravstvene službe, smanjiti liste čekanja, neke aktivnosti u tom pogledu su već preduzete i nastavit ćemo ih svakako u godini koja je pred nama.
Zbog visoke stope oboljevanja od kardiovaskularnih i malignih bolesti, o čemu svjedoče izvještaji o zdravstvenom stanju stanovništva u Tuzlanskom kantonu, poseban akcenat Ministarstvo zdravstva naše kantona u 2014. godini stavit će na preventivne programe kako bi se broj oboljelih smanjio i kako bi se ove bolesti stavile pod kontrolu. U okviru razvojnih projekata 500.000 konvertibilnih maraka bit će izdvojeno iz budžeta za opremanje urgentnog centra pri kliničkom centru. Sigurna sam da će opremanje urgentnog centra značajno poboljšati zdravstvenu zaštitu na našem kantonu. Kao poseban uspjeh istaknuto je to da je Univerzitetski klinički centar Tuzla prvi put nakon 7 godina u novu godinu ušao bez minusa, koji je prethodnih godina dostizao i vrtoglavih 10 miliona konvertibilnih maraka. Isporuka toplinske energije na području općine Tuzla protiče bez problema. Manji kvarovi se otklanjaju u što kraćem roku, a zahvaljujući sveobuhvatnom remontu koji je urađen početkom prošle godine, nije došlo ni do jednog većeg kvara, ističu u centralnom grijanju DD Tuzla. Korisnici javnog preduzeća Centralno grijanje Tuzla mogu biti zadovoljni isporukom toplinske energije tokom 2013. godine. Zahvaljujući sveobuhvatnim remontnim radnjama u proteklom periodu, nije došlo ni do jednog prekida koji bi umanjio isporuku toplinske energije prema krajnjim korisnicima. Iz ovog preduzeća ističu da je povremeno dolazilo do manjih kvarova koji su bili otklonjeni u najkraćem mogućem roku. Imali smo kod Cipelića, imali smo u Skojevskoj, imali smo u Slavnovićima. Međutim, obavljenim remontnim radovima, odnosno ugradnjom zaporne armature, sve te kvarove uspijevamo da saniramo u periodu do 8 sati, kad je ovim tehničkim uslovima definirano da do 8 sati nema umanjenja na ime centralnog grijanja. U noćni režim grijanja ulazi se sa velikom opreznošću. Tačno se zna u koliko sati treba da se postigne određena temperatura. Noćni režim grijanja primjenjuje se od ponoći do 4 sata ujutro. Isporuka toplinske energije vrši se kontinuirano u toku 24 sata i za vrijeme praznika. I ovdje je vrlo bitno napomenuti da mi imamo naše dežurne ekipe na čelu sa dispečerskom službom kroz 24 sata, tako i ove i ovih praznika novogodišnjih će biti također naše dežurne službe kroz 24 sata koji imaju zadatak da preventivno djeluju na bilo kakve kvarove ili nedostatke na sistemu centralnog grijanja. I centralnog grijanja Tuzla ističu da su građani ažurni u plaćanju računa. Zahvaljujući njihovoj ažurnosti, sistem se može održavati i u isto vrijeme uticati na poboljšanje kvaliteta grijanja. Mi trenutno grijemo negdje instalisane snage oko 220 MW. Naš sistem je dosta velik sistem, taj sistem treba održavati, treba pripremati i neophodna je ta saradnja između nas i korisnika kad je u pitanju naplata. U proteklom periodu izvršena je sveobuhvatna rekonstrukcija podstanica koje su u vlasništvu kantonalne vlade, a riječ je o školama, fakultetima i studentskim domovima koji su u posljednje vrijeme remetili isporuku toplinske energije do krajnjih potrošača. Prvi efekti su vidljivi, te istočni dio grada sada ima puno bolje i kvalitetnije napajanje. Trenutno se radi na strateškoj izradi remont plana za 2014. godinu, koji bi trebao u još većoj mjeri doprinijeti kvalitetnijoj isporuci toplinske energije do krajnjih potrošača. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla tokom 2013. godine urađeno je 15 transplantacija matičnih ćelija hematopoeze. Ova ustanova jedina je na području Bosne i Hercegovine koja se bavi ovom vrstom transplantacije. Cilj UKC-a Tuzla je da u narednim godinama postane i regionalni lider u liječenju malignih i nemalignih oboljenja. Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla od 2004. godine primjenom autologne i alogene transplantacije matične ćelije hematopoeze provodi se liječenje malignih i nemalignih hematoloških oboljenja. Do sada je urađena 71 transplantacija matičnim ćelijama, od čega 60 autolognih kada se ćelije uzimaju od samog pacijenta i 11 alogenih kada se ćelije uzimaju od podudarnog davaoca. Tokom 2013. godine urađeno je 14 autolognih i jedna alogena transplantacija matičnim ćelijama hematopoeze, po čemu je Univerzitetsko klinički centar Tuzla postao prepoznatljiv u našoj zemlji pa i šire. Mi nemamo konkurencije, nažalost.
u Bosni i Hercegovini, jer se samo UKC u Tuzla, znači transplantacija matične ćelije, primjenjuje kao modalitet liječenja za bolesnike koji imaju hematološke, maligne i nemaligne bolesti. Sve transplantacije su besplatne, a obavljaju se zahvaljujući Federalnom fondu solidarnosti. Ova praksa biće nastavljena i u narednoj godini. Klinički centar je dobio obećanje da će sve transplantacije, kako matičnih ćelija hematopoeze, tako i solidnih organa i tkiva, biti financirani sredstava Federalnog fonda. Transplantacija matičnim ćelijama ne bi bila moguća bez dobrovoljnih darivalaca krvi, istakla je primarius dr. Slavica Mot-Divković, načelnica klinike za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Sve ove transplantacije koje su urađene, urađene su zahvaljujući dobrim rezultatima rada tima Poliklinike za transfuziologiju s jedne strane, a s druge strane odazivu naših sugrađana da dođu, da daruju krv, da mi možemo sve te lijekove koje se iz krvi mogu pripremiti i pripremimo i da ih imamo u onom momentu kada su pacijentu potrebne. Univerzitetsko klinički centar Tuzla postao je prepoznatljiv po još jednoj metodi liječenja, embolizaciji aneurizmi cerebralnih arterija. Riječ je o endovaskularnom liječenju bolesti krvnih sudova mozga s ciljem da se pacijentima ponudi još jedna vrsta liječenja osim hiruškog koji se trenutno provodi. Na taj način želimo se priključiti i ostalim zemljama i u regiji i u razvijenim zemljama koje nude ovu opciju liječenja pacijentima sa vaskularnim bolestima mozga. Imamo obučen kadar, iskusan, naučen, spreman da radi, imamo volje i želje i očekujemo da u sljedećem periodu samo više i više možemo raditi. Što više uradimo, više ćemo pomoći našim pacijentima i skratiti njihove muke i razmišljanja kako otići van države da se to uradi. Nema potrebe. Tokom jedne godine na području Tuzlanskog kantona ovom tehnikom moglo bi biti obuhvaćeno najmanje 50 pacijenata. Na području Tuzlanskog kantona nisu rijetki slučajevi u kojima je određeno krivično djelo snimljeno kamerama video nadzora. S tim u vezi u nadležnim institucijama provjerili smo može li se i kada ovaj materijal koristiti kao dokaz na sudu. Počinjeno krivično djelo snimljeno video nadzorom može se koristiti kao dokaz na sudu, ukoliko su ispunjeni svi uslovi. Naime, da bi ovaj materijal bio validan, mora biti prikupljen na zakonit način. A to je da prilikom uviđaja službenici Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona utvrde da postoji u određenom rejonu videokamere koje su napravile videozapis na određeni događaj i okolnosti. O tome obavještavaju nadležnog kantonalnog tužioca. Naredbu za privremeno oduzimanje predmeta po prijedlogu tužioca ili ovlaštene osobe donosi sud. Potvrdu o privremeno oduzetim predmetima tužilac prosljeđuje nadležnom sudu koji nakon toga donosi odluku, odnosno naredbu o tome kako se takvi predmeti čuvaju, kako se postupa sa takvim predmetima. Također, ukoliko se radi o dobrovoljnoj predaji predmeta, uključujući snimke nadzornih kamera, procedura je ista. Arnautović dodaje da kada su u pitanju snimci sa videokamera, oni se vrlo često u ovom tužilaštvu koriste kao dokazi, a nerijetko i za otkrivanje identiteta počinilaca krivičnih djela. No, s druge strane, ukoliko dođe do situacije da građanin snimi činjenje nekog krivičnog djela, takvi snimci se ne mogu koristiti kao dokaz na sudu. Međutim, on može poslužiti policiji u operativnim aktivnostima na otkrivanju počinioca te vrste tog navedenog krivičnog djela i samim time će olakšati da policija identifikuje izvršioca. S druge strane, nedavno je potpisan i protokol između javnog komunalnog preduzeća saobraćaj i komunikacije Tuzla i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona o regulisanju međusobnih odnosa vezanih za korištenje postojećeg sistema video nadzora u Tuzli. Pomenuti video nadzor sada koristi i ovo ministarstvo koje je obezbijedilo tehničku infrastrukturu koja mu omogućava nesmetan pristup i kontrolu većeg broja lokacija u Tuzli. Decembar 2013. godine pamtit će se kao mjeseca najmanje padavina u Tuzli otkako se službeno prate vremenske prilike. Ako se izuzme magla i zagađenje, bio je to ugodan mjesec za kraj godine. Velikih promjena neće biti ni u januaru 2014. godine, ali možemo očekivati više kiše.
Prva i druga dekada decembra, sada već prošle godine, bile su u granicama višegodišnjeg prosjeka, nešto malo hladnije od treće dekade, koja je bila neobično topla za ovo doba godine. Kako ističu meteorolozi, na našem području nalazila se jedna anticiklona koja je donijela stabilno vrijeme sa veoma malom količinom padavina. Na području Tuzle je palo nekih 3% padavina od prosječnih padavina koje se dešavaju u decembru na području Tuzle, što je možda i do sada prema ovim preliminarnim podacima i najmanja količina padavina od početka službenih mjerenja koja je ikada izmjerena na području Tuzle u decembru mjesecu. U decembru smo imali i takozvane inverzije. Naime, na većim nadmorskim visinama ponekad je bilo toplije nego u kotlinama. I u januaru se očekuje malo toplije vrijeme iznad višegodišnjeg prosjeka. Ove očekivane padavine tokom ove prve polovice mjeseca bi trebala biti uglavnom u obliku kiše, jedino na visokim planinama nije isključena mogućnost snijega, tek nešto hladnije vrijeme očekujemo u trećoj dekadi mjeseca i tada očekujemo i te snježne padavine. Mnogi će reći da su ovako blage zime u velikoj mjeri građanima uštedjele ogrev. Ovakva situacija ne veže se samo za područje Bosne i Hercegovine, jer se klimatske promjene prate na globalnom nivou. Svaki dan smo svjedoci globalnog zatopljavanja i nešto većih temperatura od prosjeka. Meteorolozi pojašnjavaju da je to prosjek iz perioda 1961-1990. godina. Više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba, a vijesti pratite i putem teleteksta. Svakako posjetite i našu oficijalnu Facebook stranicu rtvslon.tuzla kao i naš YouTube kanal. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja!